Direktorka, recite nam, konkurs za upis studenata u narednu školsku godinu kada počinje i koliko traje? Pa praktično konkurs započinjemo 26. Znači 26., 27. i 28. je sama prijava i provera govornih i muzičkih sposobnosti, što je uobičajena procedura za našu školu, odnosno za ono što je poziv vaspitača. 1. i 2. jula su prijemni ispiti, odnosno polagaće se, kao što već znate, test iz opšte informisanosti i kulture i test iz srpskog jezika i književnosti. 3. jula će biti oglašena preliminarna lista, a 7. jula će biti oglašena i konačna rang lista. Kao i prošle godine, i ove godine mi upisujemo 60 studenata na budžetu i 40 studenata koji će biti u statusu samofinansiranja. Pored opšteg programa vi imate i specijalističke studije, je li tako? Tako je. S tim što konkurs za specijalističke studije ide nešto kasnije, kao i prošle godine, a to znači da ćemo krajem septembra, ako ne i prve nedelje oktobra, organizovati ovaj prijemni ispit, što znači da će se sa nastavom negde krenuti od polovine oktobra. Ono što često kod upisa pominjemo jeste opremljenost i kadrovska struktura u školi. Kakva je situacija u visokoj školi i strukovnih studija za obrazovanje vaspitača? Pa, velika je sreća za nas da smo u ovoj godini dobili dva, da kažem, nova profesora, odnosno to su naši profesori koji su stekli nova naučna zvanja, dakle postali su doktori nauka u svojim oblastima. Izvesno je da ćemo do kraja septembra imati još jednog profesora, to je profesorka Emilija Popović, koja treba da doktorira u oblasti muzičkog vaspitanja. Onda nam je tu profesorka Tanja Marković, koja će doktorirati na pedagogiji, pa imamo Milicu Radulović koja će nam takođe doktorirati do kraja godine, tako da kadrovski ojačavamo, a u tom smislu možemo da ponudimo i veći izbor studentima, odnosno da imamo veći broj i osnovnih programa, ali i veću ponudu koja se tiče specijalističkog studiranja. Poznato je da škola realizuje dosta praktičnih programa, a ove godine jedan od njih bio i humanitarnog karaktera. To je, da kažem, jedna novina i koja je negde prosto nastala na inicijativu samih studenata. Prošle godine smo govorili o školi, o radu u školi, o otvorenosti škole, a sada smo negde to, da kažem, i konkretno pokazali koliko su u stvari profesori otvoreni prema studentima, odnosno koliko žele da prate ono što je inicijativa studenta. Tako su mlađi profesori u ovoj školi propratili tu inicijativu, izašli u susret studentima uz dogovor da sve ono što bude materijalna korist ide u humanitarne svrhe i mogu vam reći da su studenti vrlo motivisani za takav rad, da su naši profesori to odlično propratili, da ćemo sada imati nastup i u Kruševcu, a to znači da će se opet nastaviti ta humanitarna priča, ali moram da kažem da postoji spremnost studenta sa drugih studijskih godina da krenu u avanture humanitarnog rada uz normalnu stručnu pomoć naših profesora.